Na blagdan našega svetoga Josipa u utorak 19. ožujka 24. u 20 sati u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog Zaklada Ana Marija Carević poziva na donatorski koncert za obnovu Bazilike Srca Isusova. Gabriel Fauré Requiem. Na programu su također djela Anđelka Klobučara, Antona Brucknera, Krste Odaka i Sergeja Rahmanjinova. Nastupaju orkestar i akademski zbor Bazilike Srca Isusova Palma, solisti Darija Auguštan, sopran, Davor Nekijak, bariton, dirigenti maestro Robert Homen i maestro Franjo Klinar, medijski pokrovitelji Hrvatski katolički radio, Radio Marija Hrvatska, Laudato TV, obiteljska televizija. Dođite, podijelite s nama korizmenu emociju. Pozovite, prenesite svim zainteresiranima. Hvala vam na svakoj pomoći u obnovi narodnoga svetišta Srca Isusova.